Poslanica Judina. Uvod. Juda, služitelj Isusa Hrista, a brat Jakovljev, pozvanima koji su u Bogu Ocu voljeni i sačuvani za Isusa Hrista, milost vam i mir i ljubav u izobilju. Dragi moji, starajući se svakako da vam pišem o našem zajedničkom spasenju, osjetih potrebu da vam pišem bodreći vas da se borite za veru koja je jednom zauvek predana svetima. Jer se uvukuše neki ljudi koji su odavno unapred obeleženi za ovaj sud, bezbožnici, koji blagodat Boga našega zamenjuju raspojasanošću i poriču jedinog gospodara i gospoda, našega Isusa Hrista. Starozavetni primjeri. A želim da vas podsjetim, mada vi jednom zauvek sve znate, da je Gospod prvo spasao narod iz zemlje egipatske, zatim pogubio one koji nisu poverovali, pa i anđele koji nisu sačuvali svoje dostojanstvo, nego su napustili svoj stan, sačuvao u večnim okovima pod mrakom za sud velikoga dana, kao što Sodom i Gomor i njihovi okolni gradovi, koji su se na isti način kao i ovi odavali bludu i povodili za drugačijom plodosti, stoje na kao primjer trpeći kaznu večnog ognja. Osuda lažnih učitelja. Pa ipak ova sanjala na isti način kaljaju svoje telo, preziru gospodstvo, hule na slave. A arhanđel Mihajlo, kada se svađao i prepirao s đavolom za Mojsijevo telo, nije se usudio da izrekne pogrdni sud, nego reče: neka te Gospod pokara. Ovi pak hule na ono što ne znaju, a što kao nerazumne životinje po prirodi znaju, u tom propadaju. Teško njima što pođoše Kainovim putem i u zabludu Valamove plate padoše i protivljenjem Korejevim izgiboše. Ti ljudi su ljage na vašim agapama, koji se bez zazora sa vama časte, napasajući sami sebe, bezvodni oblaci koji vetrovi nose tamo amo, jesenja jalova drveta koja su dva puta umrla i iz njih korena iščupana, besni morski valovi koji se pene svojim sramotama, planete za koje je sačuvana najcrnja večna tama. A i za ove prorokova Enoh, sedmi od Adama, govoreći: gle, dođe Gospod sa svojim svetim mirijadama da sudi svima i da izobliči sve bezbožne za sva njihova bezbožna dela koja bezbožno počiniše i za sve drske reči koje bezbožnici grešnici izgovoriše protiv njega. Ti ljudi su gunđala koji se žale na sudbinu, koji žive po svojim požudama, a usta njihova govore ohole reči, koji se dive pojedinim ličnostima radi dobitka. A vi, dragi moji, podsjetite se na reči koje su apostoli Gospoda našega Isusa Hrista unapred kazali, jer vam kazaše: u posljednje vreme javit će se rugači koji će živjeti po svojim bezbožnim požudama. To su ti što stvaraju razdor, čulno nastrojeni ljudi koji nemaju duha. Dužnost međusobne ljubavi. A vi, dragi moji, izgrađujte se na svojoj najsvetijoj veri,
molite se Bogu u Duhu Svetome, održite sebe u Božjoj ljubavi, očekujući milost Gospoda našega Isusa Hrista za život večni. I jedne koji sumnjaju, izobličavajte, a druge spasavajte, grabeći ih iz ognja. Prema trećima pak budite milostivi u strahu, mrzeći i haljinu koja je od ploti okaljana. Doksologija. A onome koji može da vas sačuva od spoticanja i da vas postavi neporočne u klicanju pred svoju slavu, jedinom Bogu, Spasitelju našem, posredstvom Isusa Hrista, Gospoda našega, slava, veličanstvo, sila i vlast pre svakog vremena i sad i u sve vekove. Amin.